Dan nakon sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija na kojoj je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić Prištinu optužio da je uvođenjem visokih taksi na srpsku robu i osnivanjem vojske ugrozila regionalnu stabilnost, reagovao je zvanični Brisel. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini pozvala je predstavnike samoproglašenog Kosova da ukinu jednostranu odluku kojom su narušili niz međunarodnih sporazuma. Visoka predstavnica Federica Mogherini upozorila je otvorenim pismom premijera samozvanog Kosova Ramuša Haradinaja da je Priština jednostranim odlukama ugrozila dijalog sa Beogradom. Te stavove ponovila je i u Briselu nakon sastanka sa predsjednicom vlade Srbije Anom Brnabić. Kad je reč o odluci Prištine da uvede takse na robu iz Srbije i BiH, stav Evropske komisije od početka je jasan. Tim mjerama se krše CEFTA i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i Priština treba da povuče te mjere. Da Priština ukine odluku o povećanju taksi za srpsku robu i poništi zakon kojim osniva vojsku, prethodno je na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija tražio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Nakon sjednice na kojoj je dobio podršku Kine i Rusije, ali i Perua, Etiopije, Ekvatorijalne Gvineje, Bolivije i obale Slonovače, izrazio je zadovoljstvo ostvarenim. Srbija je imala priliku da na otvorenoj sjednici upozna međunarodnu javnost sa situacijom na Kosmetu posle uvođenja taksi na srpsku robu i odluke o transformaciji kosovskih bezbjednostnih snaga u vojsku. Onima koji se zalažu za nezavisnost Kosova pokazali smo šta su stvorili. Za ministra spoljnih poslova Srbije Ivicu Dačića posebno je značajno što su prijedlozi ruskog ambasadora Vasilija Nebenzije u Savjetu bezbjednosti bili potpuno podudarni sa Vučićevim. Mi tražimo da se poštuje rezolucija i da se donese odluka o demilitarizaciji, odnosno raspuštenju bilo kakve oružane formacije van KFOR-a na Kosovu i Metohiji. Dačić je rekao da su Srbija i Rusija govorile snagom argumenata, a da je predsjednik takozvanog Kosova Hašim Tači izgovarao isključivo političke parole. A u tim parolama bilo je i optužbi da su Srbi agresori, a Albanci žrtve i da je Priština imala pravo da osnuje vojsku. Ništa neobično se nije desilo prošle sedmice na Kosovu. U stvari, ono što se desilo je normalna odluka. Ako je Kosovo napravilo grešku, to je zato što je zakasnilo u ovom nastojanju. Čekali smo dobru volju onih koji nikada nisu iskazali korektan odnos prema nama. To što je Tači ove riječi izgovorio ispred tablice na kojoj je ispisano samo njegovo ime, dok su ispred Vučića kao i ispred predstavnika ostalih članica UN-a i njegovo i ime države Srbije, na Twitteru je kao važno istakao ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin. U Tačijev diplomatski poraz Čepurin je uvrstio još jedan čin. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija razgovarao je sa predsjednikom Srbije. Sastanak sa Tačijem je odbio. Na društvenim mrežama, posredno preko stranice Hašima Tačija, oglasio se i predsjednik Amerike Donald Trump. U pismu Tačiju izrazio je nadu da Beograd i Priština mogu postići sveobuhvatan sporazum. U svom stilu, Trump je napisao i da bi u slučaju takvog ugovora u Bijeloj kući rado primio Tačija i Vučića i njima u čast tom prilikom organizovao proslavu.